Predsjednik države Milo Đukanović predložio je Skupštini da mandatar za sastav nove vlade bude lider koalicije za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić. Đukanović je izvanično uputio prijedlog Skupštini nakon konsultacija sa nosiocima lista koalicija koje imaju većinu u parlamentu. Mi na ovim izborima nismo odlučivali o državi, o državi smo odlučili prije 14 godina. Zato ne smijemo dozvoliti da bilo koja promjena vlasti na bilo koji način ugrožava vitalne državne interese, niti da ih podčinjava interesima drugih država ili organizacija. Od nove vlade očekujem da prije svega punu posvećenost smanjivanju opasnosti po zdravlje građana, kao i mjere za ublažavanje ekonomskih i socijalnih posljedica izazvanih pandemijom COVID-19. Najduže za mjesec u Skupštini će se čuti imena ljudi koji će voditi vladu naredne 4 godine. Lider Koalicije za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić kaže kako su konsultacije dokaz unapređenja političke kulture. A ta obaveza je da sagledamo integralno čitav sistem državne uprave i da dogovorimo ne samo ono što je obaveza vlade, a to je sastav ministarstava, nego i po dubini mjesta koja pripadaju upravo državnoj upravi, odnosno ovoga puta ove 3 koalicije. I pošto do sada nijesmo imali bilo kakve kontakte koji su bili formalni sa nacionalnim manjinama, mi od danas možemo da najavimo da ćemo formalizovati i taj dio. Sada je taj dio formalnog posla i obaveza na gospodinu Krivokapiću da krene u koncipiranje predloga programa i predloga sastava nove vlade. Ja očekujem od svih konstituenata da pokažemo zaista jedan partnerski, kolegijalni odnos koji odgovara ovom istorijskom momentu u kom se nalazimo, da pokažemo i osjećaj za sve ono što je izborna volja građana. Nova vlada će, poručuje lider koalicije Crno na bijelo Dritan Abazović, biti evropska, građanska i ekološka. Građani trebaju apsolutno da budu relaksirani. Ostaje teži dio posla i veća odgovornost koja je na mandataru da u što skorijem periodu ponudi svoj tim koji treba da se suoči sa velikim izazovima. Dobili smo obećanje od predsjednika da oni neće praviti opstrukcije. Nadam se da će ostati pri tome. U skladu sa svojim ustavnim nadležnostima i kao predsjednik svih građana Crne Gore, uz čestitke mandataru i želju da što prije sastavi vladu, želim da saopštim da ću biti otvoren za svaku vrstu saradnje koja je u najboljem interesu naših građana i naše države. Predsjednik države Milo Đukanović nakon konsultacija komentarisao je i zakon o slobodi vjeroispovijesti. Poručuje da će kod njega takav zakon imati, kako je rekao, isti tretman kao svi donešeni i da će o njemu da se izjasni kada bude imao uvid u sadržaj. Cilj je, kaže, da bude usklađen sa pravnim sistemom Crne Gore. Od nove vlade, kako je rekao, očekuje konsenzus oko izbora ključnih pravosudnih funkcija kako bi se prevazišao VD status. Aleksandra Šljivić, Prva televizija.